Fudbaleri Ljubića, specijalisti za kup takmičenja, još jednom su pokazali da su ekipa za respekt i da imaju kvalitet da se nose sa najboljima. U utakmici Kupa Republike Srpske savladali su premijer ligaša Borca iz Banja Luke rezultatom 3-0 na penale, a u regularnom dijelu meča rezultat je bio 0-0. Još jednom su se Prnjavočani pokazali kao težak zalogaj za velikana iz Platonove. Borac je na Megdan Ljubiću izašao sa kombinovanim sastavom, ali to ne umanjuje trijumf Prnjavočana koji su od početka utakmice znali šta hoće. Šef stručnog štaba Ljubića Nikola Zeljković nije krio zadovoljstvo nakon utakmice. Iako je, vidite, korona i zabranja ulaska na stadione, vidite koliko se ljudi skuplo. Prnjavor voli fudbal, vidjeli ste ovo sami, svojim igračima čestitao koji su dali danas maksimum, možda i više od toga. Isto je tako igračima Borca bi čestitao na fair i korektnoj igri i poželio bi sreću u Premier League BiH i u Europi. Mi smo namjerno propustili inicijativu gostima iz Banja Luke, vidjeli ste sami, imali smo dvije izgledne šanse i još koji prekid. Nismo htjeli da uđemo s njima u nadigravanje, svjesno smo i pustili, a ne vidimo u nijednom segmentu, mislim da nas nisu nadigrali. U taboru Banja Lučana nakon utakmice muk. Čini se da još uvijek nisu našli način kako da u Kupu odnesu pobjedu sa stadiona Siniša Peulić. Strateg Vlado Jagodić u utakmici je odmarao 9 standardnih prvotimaca, ali ističe da to ipak nije razlog za ovaj rezultat. Čestitke Ljubiću na prolazu, oni su to svim silama, naravno, svim dozvoljenim sredstvima želili, ja im na tome čestitam, zaista su dali svoj, ja mislim, maksimum u ovom trenutku. Druga stvar, borce ne mogu ni izbaciti ako neće dati svoj maksimum. Mi smo imali tu neku prividnu inicijativu, nismo realizovali neke šanse koje smo stvorili u prvom poluvremenu i, naravno, kombinovana ekipa mora više dati na ovakvoj utakmici. Ja sam očekivao više, ali na kraju možda i realan rezultat 0-0 i da penali odluče. U penalima je lutrija. Ne mogu zamjeriti ništa, šutali su i najiskusniji i najmlađi, znači od njih trojice nijedan nije postigao gol, kad ne postignemo gol onda šta imamo očekivati. Nakon ovog susreta obje ekipe sada se okreću prvenstvenim obavezama. Ljubić igra sa Slavijom iz istočnog Sarajeva u okviru 6. kola Prve lige Republike Srpske, dok Borac igra derbi kola Premijer lige sa Sarajevom.